Ugradnja vodovodne i kanalizacione instalacije u fazi izgradnje stambenog objekta je veoma važna. Ukoliko je dobro postavljen, ovaj sistem može decenijama bez problema da funkcioniše. Postavljanje i izrada vodovodne i kanalizacione instalacije u kući i stanu je jako važan element uređenja interijera. Da bi vodovodna instalacija bila pravilno postavljena, ona mora biti dobro isplanirana. Samo tako svi oni elementi koji kvare vizuelni efekat kupatila ili kuhinje, gdje se vodovodne instalacije najčešće i nalaze, bit će skriveni iza uređaja i sanitarija i ostati praktično nevidljivi. Proizvođači u posljednje vrijeme vode računa i o estetskoj komponenti ovih proizvoda, tako da pojedini od njih bukvalno postaju ukrasi na vašim pločicama. Osim vizuelne komponente, radovi oko vodokanalizacionog sistema zahtijevaju stručnost i profesionalnost. Greške prilikom njihovog izvođenja mogu dovesti do velikih posljedica, poput iznenadnog i prekomjernog gubitka vode i poplave u prostoru, što uslovljava neophodnost dodatnih radova i ulaganja kako u sistem, tako i u keramiku koja se pri ponovnim adaptacijama ošteti. Pored postavljanja vodovodne i postavljanje kanalizacione instalacije ima jako važnu ulogu u početnim fazama adaptacije stambenog i poslovnog prostora. Možemo slobodno reći da su ova dva sistema potpuno povezana, te da praktično i ne možemo govoriti o nekoj njihovoj podjeli. Vodovodni dio instalacije predstavlja sistem koji dovodi svježu vodu u domove do krajnjeg potrošača, a kanalizacioni dio je sistem odvoda voda. Sve više i više ljudi istovremeno se susrijeće sa potrebom da zbog zuba vremena zamijeni svoje pocinkovane cijevi stanova i kuća novim PPR ili takozvanim plastičnim cijevima. Glavna odlika plastičnih cijevi je duži vijek trajanja, nije su podložne koroziji i zadovoljavaju sve ekološke standarde koji se tiču kvaliteta vode. Izolovanje vodovodnih cijevi od grijanja je apsolutno neophodno da bi se spriječio gubitak energije i kondenzacija. Kad je riječ o sanitarnoj toploj vodi, izolacija čuva temperaturu tople vode od bojlera do česme, obezbjeđujući bolji komfor pošto voda koja se ne koristi ostaje topla u cijevima i time se štedi energija. Kod cijevi za hladnu vodu, izolacija čuva temperaturu hladne vode i spriječava rizik od kondenzacije na cijevima. Postavljanje vodovodne i kanalizacione instalacije spada u bitne dijelove gradnje kao i adaptacije i renoviranja svakog prostora. Bilo da se radi o rekonstrukciji već postojeće instalacije ili ugradnji potpuno novih vodovodnih i kanalizacionih instalacija, treba voditi računa o rasporedu elemenata, vrsti cijevi koja se koristi, sanitarijama i prostoru u koje će biti ugrađene, kao i o rasporedu elektroinstalacija u odnosu na vodovodne. Da biste bili sigurni u održivost ovog sistema u svom domu, pitali smo za savjet stručnjake koje proizvode najbolje odabrati. Jedan od najboljih evropskih proizvođača vodovodnih i kanalizacionih sistema, kao i sistema za odvođenje atmosferske vode i drenaže terena je Firat. Proizvodi su od poliuretana, poseban naglasak proizvođač stavlja na zdravstvenu ispravnost cijevi, čemu svjedoče i redovna testiranja. Karakteriše ih dugotrajnost, izvrsna hemijska postojanost, fleksibilnost, mala masa, jednostavno rukovanje i ugradnja, otpornost na koroziju, velika gustina površine i izvrsna električna otpornost. Generalni zastupnik za Firat proizvode za naše tržište je kompanija Cerovo iz Bara.